Akademije nauka i umjetnosti Srpske i Srbije do kraja godine realizovaće 16 zajedničkih projekata, a za narednu je planirano još 15. Dogovoreno je na sjednici izvršnih odbora ovih institucija. Akademiku Vladimiru Kostiću, predsjedniku Srpske akademije nauka i umjetnosti, uručeno je priznanje počasnog člana Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske. Saradnju ovih institucija podržao je predsjednik Milorad Dodik. Akademija nauka i umjetnosti Republike Srpske i Matica Srpska dva su strateška partnera kojima Srpska akademija nauka stremi, poručuje akademik i prvi čovjek SANU Vladimir Kostić, kome je uručena nagrada počasnog člana ANURS-a, priznanje koje ova institucija dodjeljuje prvi put. Dugogodišnja saradnja se nastavlja. Do kraja ove godine biće realizovano 16 zajedničkih projekata, a u idućoj 15. Čitav niz vrlo konkretnih naučnih skupova je definisan u oblasti zdravstva, pošto sam lekar, daću prednost zdravstvu, društveno-humanističkim naukama, tehničkim naukama, ali takođe i o nekim pitanjima koje predstavljaju aktuelne strateške pitanje. Saradnja sa Srpskom akademijom nauka i umjetnosti zasnovana je na osnovu jedinstvene pripadnosti srpskog naroda, konkretizovana sporazumom o saradnji, a garantio je Dejton, kaže predsjednik ANURS-a Rajko Kuzmanović. Naša je deviza da zajednički stvaramo kulturu mira, kulturu saradnje i kulturu poštovanja svih, ali svakako veliku moć i veliku snagu pridržavamo za sebe, za svoj identitet. Njihovu saradnju podržao je predsjednik Srpske Milorad Dodik. Nakon sastanka sa akademicima naglasio je važnost postojanja dvije institucije za svaki narod i državu. Zbog toga im je neophodno obezbijediti uslove kako bi mogli da ispune nacionalnu ulogu, poručio je predsjednik Dodik. Imajući u vidu činjenicu da srpski narod ovde predstavlja dominantnu većinu i da smo i zagledani ne samo određene institucije, nego i čitavu državu Srbiju kao svoju osnovnu i matičnu zemlju. Tako i Srpsku akademiju nauka doživljavamo kao svoju. Akademici su s predsjednikom razgovarali o problemima obrazovanja koje se poručuju nalazi na civilizacijskoj raskrsnici, a ovlašto se dotakli i dnevno političkih tema.